Nacionalna služba za zapošljavanje nedavno je raspisala javne pozive i konkurse za tekuću godinu. Objavljeno je ukupno 12 poziva za podsticaj poslodavcima i nezaposlenim licima. Za društvo mentalno nedovoljno razvijenih lica Pčelica Brus od velikog je značaja poziv za javne radove, ističe sekretar ove ustanove Tanja Milenković-Đogić, napominjući da je konkurisalo 10 korisnika dnevnog boravka Pčelice. Nešto što nas posebno rade i nešto čemu se mi najviše radimo, i kako i porodice, tako i mi zapošljeni, to je da je raspisan konkurs kod nacionalne službe sa kojom imamo besprekornu saradnju što se tiče naših korisnika. Raspisani su javni radovi 4 meseca i mi ćemo da konkurišemo sa svim našim korisnicima koji ispunjavaju uslove u dnevnom boravku, a to je 10 korisnika iz dnevnog boravka, i vidjet ćemo za još jedan projekat ako budemo uspjeli da lični pratilac, ono što je nama preko potrebno za pomoć naših korisnika pri dolasku, da odradimo za javne radove, tako da rok je 28. mart. Cilj nam je da naše korisnike ne lišavamo radne sposobnosti, kao i ostvarivanja prava na penziju, na koju, kao i svi građani ove zemlje, imaju pravo, ističe Milenković-Đokić. Naša težnja je da ne lišavamo naše korisnika radne sposobnosti, da nikako to, da utičemo što više možemo na porodicu, da ona ne lišava svoje decu, da su oni svako individuo za sebe sposobni za rad, rad koji je prilagođen njima, u uslovima gdje mogu da rade, i to će da bude, jer u stvari zato i mi postavimo. Najviše napora ulažemo u održivost društva za pomoć deci ometenoj u razvoju. Ove godine lokalna samouprava je pomogla raspisivanjem javne nabavke i obezbeđivanjem potrebnih sredstava do kraja godine, zaključuje Tanja Milenković-Đokić. Najnovije za što smo se borili, to je naša bolna tačka održivost. Dobili smo javnu nabavku od strane gdje je raspisana iz budžeta opštine Brus. Dobili smo javnu nabavku na 10 mjeseci, i tako da smo obezbedili, da ja kažem, onaj najteži deo održivosti do kraja godine.